Dobroveče, gledate Vijesti u 6. Ovo su naslovi koji su obilježili današnji dan. Raspisan javni poziv za izradu studije izvodljivosti i izgradnje nove bolnice u Umeljinama. Članovi službe zaštite i spašavanja ponovo u Herceg-Novom nakon misije pomoći stanovništvu u Donjoj Jablanici. U toku izgradnja novog distributivnog cjevovoda u Kamenarima. Košarkaši Primorja poraženi na svom parketu od Teoda. Sjutra pretežno sunčano, ponegdje uz malu do umjerenu oblačnost. Opština Herceg-Novi raspisala je javni poziv za izradu studije izvodljivosti izgradnje nove bolnice u Umeljinama. Vrijednost tendera je 45.000 eura, a predinvesticiona studija treba da pruži jasne smjernice za nastavak postupka, odnosno javni poziv za izradu idejnog rješenja, koji je, kako je rekao sekretar za prostorno planiranje i izgradnju Vladislav Velaš, može biti raspisan prije kraja godine. Studija izvodljivosti izgradnje nove bolnice u Umeljinama, za čiju je izradu opština raspisala javni poziv, nakon što je vlada u julu prethodne godine izdala urbanističko-tehničke uslove, novi je korak u rješavanju dugogodišnjeg problema sekundarne zdravstvene zaštite u Herceg-Novom. Vrijednost je nekih 45.000 eura. Studija treba još jednom zaista da izanalizira sve podatke, zakonsku regulativu, budžetska sredstva, uopšte taj broj ležaja od 150 ležaja, da li je to dovoljan broj ležaja da sa menadžmentom bolnice i ministarstvom usaglasi, šta sve treba da sadrži ta nova bolnica Umeljine. Studija će pružiti detaljne informacije o trenutnim operacijama bolnice, uključujući protok pacijenata, osoblje, opremu i izazove u pružanju usluga, kao i podjelu bolnice po odjeljenjima. Da sa menadžmentom usaglasi i strukturu bolnice i kapacitete i ležaje i sve to, da dobijemo potvrdu ministarstva da je to u skladu i sa zakonom i da to odgovara broju i stanovnika i broju turista i prolazaka. Znači sve zaista treba da se izanalizira i da vidimo da je tih 150 kreveta nešto što zadovoljava potrebe Herceg-Novog u ovom trenutku i da znamo šta se dešava za 10 ili 20 ili 50 godina, da li je to nešto što je dovoljno. Potrebno je izanalizirati i postojeći objekat na parceli, odnosno da li se i kako objekat može prilagoditi potrebama bolnice. Po svojim gabaritima, da li zadovoljava minimum uslova koji sad treba da se uklapaju jedan kao bolnički sadržaj, da li ga uklanjamo, da li ga rekonstruišemo, tako da zaista ova studija treba da da mnogo odgovora i jedan od njih će biti i upravo taj konkursni zadatak za izradu idejnog rješenja. Raspisivanje konkursa za izradu idejnog rješenja može se očekivati odmah po završetku studije izvodljivosti. 7 nedelja je rok za izradu, znači da kažemo je to 2-2,5 mjeseca, da ćemo već imati to i do kraja godine siguran sam da ćemo u saradnji sa Ministarstvom zdravlja i Ministarstvom prostornog planiranja i glavnim državnim arhitektom raspisati konkurs za idejno rješenje. Tako da treba očekivati da već negde u prva 3 ili 4 mjeseca naredne godine imamo i to završeno i sljedeći korak bi bilo glavni projekat. Tender za izradu studije izvodljivosti i izgradnje nove bolnice u Umeljinama otvoren je do 28. oktobra. Katastrofalne poplave na području Sjeverne Hercegovine i Centralne Bosne sa bujicama i klizištima najviše su pogodile Jablanicu i Konjic, a broj žrtava procjenjuje se na najmanje 20. U masovnoj akciji spašavanja i saniranja štete učestvovali su i pripadnici Herceg-Novske službe zaštite i spašavanja. 7. oktobra u ranim jutarnjim satima pripadnici Herceg-Novske službe zaštite i spašavanja Aleksa Marić i Petar Ćurić sa vozilima nacionalnog tima uputili su se da pomognu ugroženom stanovništvu u Jablanici. Tijelo nastradalog izvlačili su članovi Herceg-Novske službe zaštite i spašavanja. Bageri bi kopali i mi kad bi naišli na tijelo, nažalost, unesrećenog, mi bi ga izvukli, pokrili ga naravno da okolo ljudi ne gledaju javnost. Naravno, tu je dolazilo i do ružnih scena, dolazili bi porodice od unesrećenih. To je bilo baš ono nestvarno. Hoće svi da vide, hoće svi da pomognu, da pritrče, a niko ne može to da odradi osim nas. Zato smo bili tu i bilo je mučno. Koji su ljudi koje, ono,
bukvalno nađemo čovjeka u kući zakopanoga, pored na slici visi porodična slika. Da li, moram to da te pitam, da li vatrogascima posle svega ovoga treba pomoć? Pa znate kako, mi se susrećemo sa svakakvim stvarima što se tiče i preminulih i svega, ali opet kad naiđete na čovjeka koji stoji 5-6 dana tu, svakako dostavlja neke posljedice, ali mi pokušavamo da se borimo s tim i što vidimo tamo, to ostane tamo i gledamo da ne prenosimo na porodicu i na bližnje, ali svakako da kad s nekim od kolega podijeliš, dosta je lakše. Podsjećanja katastrofalne poplave pogodile su u noći između 3. i 4. oktobra Hercegovačko-neretvanski i Srednjobosanski kanton. Brojni ljudi ostali su bez krova nad glavom, a veliki broj naselja i dalje je odsječen. Tehnička operativa preduzeća Vodovod i kanalizacija započela je prošle sedmice izgradnju novog distributivnog cjevovoda u Kamenarima na putu za crkvu Svete Nedjelje. Riječ je o vodovodnoj infrastrukturi za cijelu mjesnu zajednicu, a vrijednost radova je oko 50.000 eura. Vodovodna infrastruktura u mjesnoj zajednici Kamenari bit će značajno poboljšana kompletiranjem izgradnje novog distributivnog cjevovoda od magistrale ka crkvi Svete Nedjelje. U Hercegnovskom vodovodu očekuju da tehnička operativa posao završi do kraja ove ili početkom naredne sedmice. Dionica je trebala da ide do magistrale, ali evo sad su ukazala potreba da taj cjevo produžimo i prema pravcu Catare. Tako da će komplet dionica da bude dugačka nekih 400 metara. Za sad je položeno nekih 250 metara cjevovoda. Imamo ovaj dio pri magistrali i imamo jedan manji cjevovod uradimo od skretanja pa prema crkvi Svete Nedjelje, to je nekih 100 metara. To su zadnji radovi. Radove, kako pojašnjava Simović, izvode fazno zbog same dinamike, a i zbog puta koji nema dovoljno širine za više mašina. 100 metara odradimo, završimo, pustimo put, funkciju, onda se prebacimo drugih 100 metara, što naravno raduje i same korisnike puta i nas. Vrijednost ovih radova je cirka nekih 50.000 eura. Inicijativu su zajednički pokrenuli mjesna zajednica Kamenari i vodovod, jer se javila potreba da se cjevovod na ovoj dionici sanira. Jedan od razloga je radit će se asfaltiranje kompletnog puta od magistrale do crkve Svete Nedjelje. A mi na ovoj lokaciji imamo jedan stari cjevovod iz 80. godina koji je dotrajao, na njemu je veliki broj kvarova bilo. Česte su intervencije, to govore i broj ovih popravki, odnosno ovih betonskih fleka koji se nalaze na postojećem putu. Tako da smo u dogovoru sa mjesnom zajednicom i naravno sa resornim sekretarijatom iz opštine Herceg-Novi napravili jedan mali dinamički plan u kojem je, da tako kažem, svak imao neku svoju ulogu. Cijevni materijal nabavila je opština Herceg-Novi, odnosno Sekretarija za komunalne djelatnosti, i sve radove obavlja tehnička operativa preduzeća Vodovod i kanalizacija, dok je logističku podršku u vidu skladišta za materijal pružila mjesna zajednica Kamenari. Vrhovni državni tužilac Milorad Marković dostavio je višim i osnovnim državnim tužilaštvima obavezujuće uputstvo za postupanje u slučajevima nasilja u porodici ili u porodičnoj zajednici, koje propisuje da postupajući tužioci hitno saslušaju žrtvu nasilja bez njenog prethodnog saslušanja od strane policijskih službenika, ukoliko je to moguće. Uputstvo je dostavljeno, kako navode u saopštenju, u cilju uspostavljanja ujednačene prakse u postupanju i primjene efikasnih mehanizama u predmetima formiranim zbog krivičnog djela nasilja u porodici ili u porodičnoj zajednici. Tokom prethodnog vikenda na crnogorskim putevima evidentirano je 37 saobraćajnih nezgoda u kojima je 5 lica zadobilo teške, a 16 lica lake tjelesne povrede. U istom periodu pripadnici saobraćajne policije su u okviru represivnih aktivnosti podnijeli 145 prekršajnih prijava, izdali 1147 prekršajnih naloga, privremeno oduzeli 20 pari registarskih oznaka i isto toliko vozila isključili iz saobraćaja. Slobode su lišena 54 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, opojnih droga ili drugih psihoaktivnih supstanci i ostalih težih prekršaja iz oblasti saobraćaja.
Od tog broja 37 vozača lišeno je slobode zbog vožnje pod dejstvom alkohola u organizmu u nedozvoljenoj količini, 13 vozača zbog vožnje pod dejstvom opojnih droga ili drugih psihoaktivnih supstanci, dok su 4 vozača lišena slobode zbog počinjenih drugih težih prekršaja iz oblasti Zakona o bezbjednosti saobraćaja na putevima. Od ukupnog broja lica njih 15 je lišeno slobode u Podgorici, a po 6 u Nikšiću i Bijelom Polju. Iz uprave policije apeluju na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise i na taj način doprinesu kako ličnoj, tako i bezbjednosti drugih učesnika u saobraćaju. Raspisan je konkurs za raspodjelu sredstava budžeta opštine Herceg Novi namijenjen ženama koje žele da započnu uvođenje sopstvene privredne djelatnosti ili privrednog društva. Budžet predviđen za ovu namjenu je 30.000 eura. Sredstva predviđena budžetom za 2024. godinu biće raspoređena za biznis ideje kojima se postiču ekonomski razvoj opštine, predviđa otvaranje novih radnih mjesta, stvaraju uslovi i postiče razvoj turizma. Sekretarijat za turizam, ekonomski razvoj i investicije otvorio je konkurs 11. oktobra za podršku i razvoj ženskom preduzetništvu. Konkurs traje 45 dana. Budžet koji je opredjeljen za ovu godinu jeste 30.000 i biznis ideju, po jednoj biznis ideji možemo podržati od 50% ukupnog budžeta, to je najviše 15.000 ukoliko zadovoljavaju uslove. Preduzetnice moraju, one koje konkurišu, da u zapečaćenoj koverti predaju obrazac koji je na sajtu opštine, overenu kopiju lične karte, 3 oštampana primjerka biznis ideje i jednu na CD-u i treba overena potvrda da nisu osuđivane. Rezultati će biti poznati 15 dana nakon završetka konkursa. Komisija je sastavljena, znači jedna žena iz ženskog klupa opštine Herceg Novi, imamo 2 koleginice iz sekretarijata, predsjednica komisije sam ja i imamo jednu preduzetnicu, to je Tanja Fanfani kao dio privrede. Konkurs je otvoren 45 dana. U Gradskoj biblioteci i čitaonici Herceg Novi održana je dvodnevna radionica kreativnog pisanja Putovanje u središte priče, koju je po istoimenom udžbeniku vodila Anđelka Ružić. U okviru dvodnevne radionice pod nazivom Šta bi bilo kad bi bilo kroz svijet kreativnog pisanja, učenike 8. i 9. razreda osnovne škole i 1. razreda srednje škole vodila je Anđelka Ružić, autorka knjige Putovanje u središte priče, koja je nagrađena na sajmu knjiga u Frankfurtu 2023. godine za najbolji udžbenik na stranom jeziku. Na svakoj radionici imam jako pozitivno iskustvo, deca su zainteresovane, u stvari treba im prići, rekla bih, na pravi način i prosto posvetiti im pažnju. Nažalost, evo sad sam razgovarala ovdje i sa koleginicom, u školama nema dovoljno ni prostora ni vremena za to, naši nastavni planovi nisu tako organizovani, tako da je ovo jedan onako mali uvid u svet iza koji ja mogu da im pružim. Dakle, deca čitaju možda na drugačiji način, znate, na poruke na telefonu su čitanje i statusi su čitanje i pisanje, tako da sve to ima mnogo smisla, samo im treba prići sa prave strane. Radionica organizovana u Gradskoj biblioteci i čitaonici imala je za cilj da pomogne talentovanim učenicima da još bolje i sistematičnije nauče da pišu. Najčešće su to bila deca koja su već nagrađivana na nekim literarnim konkursima i na našem literarnom konkursu, ali su bila i deca koji su članovi literarne sekcije ili eventualno oni koji su se javili nastavnicima ili koji su nastavnici sami odabrali primetivši njihov dar za pisanje. Anđelka Ružić je njima pokazala kako junaka mogu da vode kroz priču na onaj način koji je važan za pisca, to je kad mu daju određene karakteristike, kako onda to mi kad pročitamo, kažemo aha, opis junaka je bio taj i taj. E pa ovde moramo da iz onog drugog ugla, iz ugla pisca su deca razmišljala. Djeca su zadovoljna kako je protekla radionica jer su naučila mnoga pravila lijepog pisanja. Bilo je veoma lijepo zato što sam proširila svoje znanje i svoju maštu i vidjela sam kako možemo i drugačije da uvedemo rečenicu na više ideja.
klasnica jako lijepo pričala i bilo je veoma zanimljivo prije svega. Prošli smo mnogo bitnih tema za pisanje, kao što su neke više tehničke stvari, što je kako lepše uvesti, zanimljivije, kako lakše, što predstavlja problem mnogima, pa i meni. Prvo kako uvesti sastav, kako bolje napisati razradu, kako kvalitetnije, pa i zaključak. Pored toga, mnogo smo naučili o pisanju, bilo je zaista divno razgovarati sa urednicom izdavačke kuće. Iz gradske biblioteke i čitaonice trude se da uvijek dovode najbolje goste i saradnike i da programe osmišljavaju dosta unaprijed. Izložba pod nazivom Zmijanjski vez biće otvorena sutra večer u 19 časova u galeriji Josip Bepo Benković. Riječ je o izložbi realizovanoj u saradnji javne ustanove Muzej Republike Srpske iz Banja Luke i javne ustanove Muzej i galerija Herceg Novi. Izložba Zmijanski vez Banjalučkog muzeja Republike Srpske predstavlja muzejske eksponate sa vezom koji je 2014. godine upisan na UNESCO-voj listi svjetskog nematerijalnog nasljeđa. On je rađen u jednoj tamno plavoj boji, motiv pokrstica. Ono zbog čega je on upisan na UNESCO listu je zato što se ornamentalne kompozicije na vezu, to je geometrijska ornamentika gdje je predstavljen vidljivi ili prikriveni krst, nije mijenjala zadnjih 100-150 godina i narod, znači iz sjeverozapadnog dijela Republike Srpske, nekadašnje Bosanske krajine i Banja Luke, prepoznali su ga kao dio i svog i kulturnog i nacionalnog identiteta i kao dio svoje tradicije i primjenjuju ga u vremenu u kojem mi danas živimo. Upravo naša tradicija i identitet, pogotovo tradicija, treba da bude prepoznat u savremenom dobu, da bude dostupan i prepoznatljiv mladom čovjeku. Na izložbi će biti predstavljeno 40 eksponata nastalih u 19. i 20. vijeku iz fundusa Muzeja Republike Srpske. To su košulje sa zmijanja ženske košulje, zatim pojedinačni dijelovi rukava na kojem je upravo prikazano bogatstvo veza, nisprsnice, odnosno ošve, kao i nakit u zmijanjskom vezu koji danas izrađuje jedna gospođa, to je nakit Tragovi. Ona je u stvari spojila tradiciju sa primijenjenom umjetnosti gdje je nakit u vezu, ona radi, a jedna gospođa druga radi srebro, znači nakit u filigranu i srebro, i zaista je tu postao jedan brend koji je prepoznatljiv ne samo u Republici Srpskoj, nego širem u regionu. Ova izložba realizovana je u saradnji javne ustanove Muzeja Republike Srpske iz Banja Luke i javne ustanove Muzeja i galerija Herceg Novi. Nama je drago da sa ovom izložbom uspostavljamo tu neku zvaničnu institucionalnu saradnju, gdje će i kolege iz Herceg Novog da se predstave u našem muzeju. Naš dolazak u ovu instituciju je samo početak za neke nove projekte i neke nove saradnje. Mi smo tu jako blizu, povezani smo kulturološki i tako treba da radimo i da djelujemo i u budući. Izložba Zmijanski vez jedan je od programa koji su organizovani povodom obilježavanja Dana opštine Herceg Novi, a postavka u Gradskoj galeriji bit će otvorena do 1. decembra. Derbi drugog kola prve muške košarkaške lige između Primorja i Teoda iz Stivta pripao je gostima. Primorje je tokom većeg dijela meča imalo rezultatsku prednost, ali su gosti iz Stivta slavili u završnici. U sportskom centru Igalo odigran je derbi susret drugog kola prve A muške crnogorske košarkaške lige između Primorja i Teoda. U sjajnom ambijentu slavili su gosti rezultatom 74:67. Domaći su bolje ušli u meč i konstantno bili u prednosti. Dobra igra posebno Čarapića i Bjelića u prvom dijelu igre nagovještavala da će Novljani doći do pobjede. Ipak gosti su u nastavku zaigrali bolje i za par minute istopili dvocifrenu prednost Primorja. Do kraja meča rezultat je bio u egalu, ali je trojkama Vraneša i lošom selekcijom šuta Primorja ekipa Teoda slavila u derbiju. Prije svega bih istakao zaista fair i korektnu utakmicu Primorje koje je zaista odigralo jednu fenomenalnu utakmicu, super su pripremili utakmicu, zaista sam prijatno iznenađen njihovom igrom. Mi smo izašli iz neke teške utakmice gdje je bilo teško gostovanje, malo smo lošije ušli u prvom poluvremenu, međutim u drugom poluvremenu mislim da je naše iskustvo i neki bolji individualni kvalitet malo došao do izražaja. Mislim da kako vrijeme bude odmicalo ćemo mi igrati sve bolje i bolje. Mislim da smo mi stvarno vrhunski pripremili utakmicu što se tiče trenera, igrača i svakoga, stvarno možemo da budemo ponosni na kakav smo posao odradili protiv ovako
dobre ekipe koja se takmiči u oba dva ligi. Mi smo dali sve od sebe i stvarno ostavili smo srce na terenu. Ja bih čestitao ekipi, teo da na stvarno fair i korektnoj igri. Volio bi da je malo nekih stvari, malo možda manje bilo nego što je bilo, ali nije ni bitno sada. Trebamo da pogledamo utakmicu, napravimo analizu kao što je trener rekao i sigurno da ćemo izaći bolji iz ovoga. Nemanja Vraneš bio je najefikasniji u timu Teoda sa 15 poena. Miloš Popović imao je 13 poena i čak 17 skokova, dok je dvocifren u timu Teoda bio još Nikola Tadić sa 12 poena. Kod Primorja Čarapić je ubacio 17, Bijelić 14, a dvocifreni su bili Rica 11 i Danilović sa 10 poena. Nama je jako bila bitna ova utakmica, jer opet sam rekao da je nama nekako, da kažem, u ovom momentu važnija domaća liga, jer zbog broja učesnika i tri ekipe koje igraju ABA 2 ligu, jako je bitno da završimo na toj diobi između prvog i trećeg mjesta. Imamo dobar odnos, poštenje, atmosferu unutar ekipe i imali smo u rukama za pobjedu i mislim da smo je zaslužili odnosom naših, pogotovo u drugom poluvremenu. Pre svega čestitke Teodiju na pobjedi, čestitke i mojim momcima na jednoj energiji, da kažem, koji su pružili. Pa eto, zaista smo dobro otvorili utakmicu, imali dobro rezultatski i energetski igrom prvo poluvreme, zaista u našu korist, gdje smo dosta dolazili do laganih poena. To loše otvaranje, da kažem, treće četvrtine, malo nas je poremetilo, da je Vranješ pogodio neke šuteva, dva šuta za tri poena, možda i teška, možda ovaka, onaka, kako god smo bili koncentrisani na to. Nismo se mi, da kažem, izgubili neke konce, mi smo u nekim situacijama gdje nismo dobili lagane poene, da li iz ovog ili onog razloga, neću da ulazim sad u to zaista, ne želim da ulazim u to. Pogledat ću utakmicu pa ću onda presuditi. Malo nas je to poremetilo. Pre svega čestitke ponovo mojim momcima na velikoj energiji. Odlučila je bukvalno ta jedna, dve lopte gdje je Vranješ pogodio. Mi nismo dole pogodili za tri i to je to. U ostalim susretima drugog kola, Podgorica je slavila protiv Lovćena 89-46. Ubijedljiv je bio Kotor protiv Milenijuma 115-74. Danilo Gradi je savladao Šušanj 98-70, a Sutjeski Ibar 88-80. Mađarski vozač Laslo Saz slavio je na međunarodnoj brdskoj autotrci u Dubrovniku, koja je bodovana za šampiona Crne Gore i Hrvatske. Saz je u formuli Reinald od 3000 kubika triumfovao ukupnim vremenom od 3 minuta 21 sekunde i 63 stotinke. Kotoranin Vasilij Jakšić imao je drugo vrijeme, 3.38.23. Treće vrijeme ostvario član Automoto sportskog kluba Podi, Jovan Perunović, 3.52.39. U konkurenciji je bilo čak 95 vozača. AT Sport je ujedno potvrdio dominaciju u crnogorskom šampionatu ispred Automoto kluba Kotor i Automoto sportskog kluba Podi. AP Sport je zadržao maksimalni učinak nakon 7 brdskih trka u sezoni i sasvim zasluženo podigao pehar namijenjen ekipnom šampionu Crne Gore. Pretežno sunčano, ponegdje uz malu do umjerenu oblačnost. Na sjeveru ujutru i tokom noći mjestimično magle ili povećana niska oblačnost. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 3 do 16, a najviša dnevna od 16 do 26 stepeni. Slijedi prognoza vremena i za narednih nekoliko dana.
Na kraju vas još jednom podsjećamo na vijesti dana. Raspisan javni poziv za izradu studije izvodljivosti i izgradnje nove bolnice u Meljinama. Članovi službe zaštite i spašavanja ponovo u Herceg Novom nakon misije pomoći stanovništvu u Donjoj Jablanici. U toku izgradnja novog distributivnog cjevovoda u Kamenarima. Košarkaši Primorja poraženi na svom parketu od Teoda. Sjutra pretežno sunčano, ponegdje uz malu do umjerenu oblačnost. Uvaženi gledalci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova možete pogledati emisiju Sportska sedmica, koju uređuje kolega Dejan Bjelić. Ostanite uz naš program.